Na školskom igralištu pronađeno je beživotno tijelo, kako saznajemo, 19-godišnjeg Aleksandra Rolda. Policijski službenici u roku od sat vremena uhapsili su osumnjičenog za njegovo ubistvo. Utvrđeno je da je mlađe muško lice smrtno stradalo od ubodnih rana u predijelu abdomena i grudnog koša i izvršeno je obezbjeđenje lice mjesta, šire obezbjeđenje lice mjesta i blokada ulica, sve sa ciljem prikupljanja informacija, dokaza i tragova koji bi upućivali na eventualnog izvršioca krivičnog djela. S tim u vezi, 20 minuta poslije ponoći, na kućnoj adresi, lišen je slobode 19-godišnjak iz Banja Luke. Nezvanično uhapšeni Anđelo Marković, koji je policiji poznat od ranije po teškim krađama i razbojništvu. Na licu mjesta izvršen je uviđaj od strane dežurnog tužioca okružnog tužilaštva Banja Luka u prisustvu policijskih službenika sektora kriminalističke policije. Izuzeti su predmeti i tragovi koji će poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku. U toku je kriminalistička obrada osumnjičenog lica, a sve dalje mjere i radnje prema osumnjičenom postupaće se isključivo po naređenju dežurnog tužioca okružnog tužilaštva Banja Luka. Motiv ubistva još nije poznat jer se osumnjičeni brani ćutanjem. Sa mjesta gdje je ubistvo izvršeno za dnevnik BN televizije, Nevena Stanković.